Za lečenje karcinoma dojke je neophodna anesteziološka priprema i odgovarajuća anestezija. Obično primenjujemo totalnu ili opštu anesteziju kada pacijent spava tokom čitave operacije, međutim postoje neka stanja kao što su brojni kardiološki problemi, plućna oboljenja ili starost pacijentkinje kada primenjujemo takozvanu regionalnu ili blok anesteziju, kada anesteziolog obezboljava rameni pojas i za vreme operacije pacijent je budan, a ne osjeća nikakve bolove. U vezi sa ovim razgovaramo sa doktorom Nemanjom Dimićem, anesteziologom, a u razgovoru nam pomaže naša saradnica Ana Dornik iz Udruženja Žena u ženu. Doktore, kakav proces sada obavljamo? Evo ovako, prvo ja sam doktor Nemanja Dimić, anesteziolog sam ovdje u KBC dr. Dragiša Mišović. Operaciju dojke možemo da izvedemo u opštoj i regionalnoj anesteziji i kombinovanoj anesteziji. Ovo što ćemo mi sad ovdje uraditi kod naše pacijentke je kombinovana vrsta anestezije. To znači prvo ćemo dati jednu tehniku regionalne anestezije, odnosno blok, to se zove PEX-2 blok, sa ciljem da blokiramo nerve koji nervišu to područje operativnog zahvata, sa ciljem da smanjimo, odnosno da omogućimo dobru intraoperativnu analgeziju, odnosno pacijenta manje boli tokom operacije, ali i postoperativnu analgeziju, odnosno da ga manje boli nakon operativnog zahvata. To će nam omogućiti da se ona brže oporavi, brže krene na neku fizikalnu terapiju i naravno brži otpust kući. Mi se nalazimo u prostoriji koja se zove soba za pripremu, odnosno soba za premedikaciju. Ovdje radimo jedan kompletan check-out, odnosno pregled pacijenta, od uzimanja detaljne anamneze do kompletnog pregleda po organskim sistemima pojedinačno, a zatim i u celini kao organizma. I poseban osvrt, naravno, za nas anesteziologi jeste procena disenog puta, pošto, kao sam već rekao, idemo posle u opštu anesteziju. Sad ćete vidjeti kako to izgleda, kako mi dajemo taj blok i onda ćemo posle preći dalje u salu.